Poštovani gledalci, gledamo sada borbu ova dva mladića kolosa, se kaže, na šestom istočnom turniru u Novom Sadu. To je da je naše članstvo pre svega uvećano, da brojimo negde oko 120 redovnih registrovanih članova kluba. Prvu grupu sportista koji su i učesnici i takmičari i opusnica kluba i u Super nacionalnoj judo ligi Srbije čini 25 do 30 redovnih sportista za koje je klub obezbedio adekvatne i nagrade ovom prilikom za učešće i rezultate Super nacionalne judo lige kao i za njihove pojedinačne rezultate u toku godine. Također su posebno nagrađeni i treneri za svoj nesebičan rad.